أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da će nastaviti da govori u vezi Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu i u vezi bitki koje su se desile podma posle smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem i bitka protiv Muselma koju je predvodio Hazreti Halid bin Velid je spominjana i također kako su bili hrabri nosioci zastava muslimanske armije. Sabit bin Kejs je nosio zastavu Ensarija, a Zaid bin Hatab je nosio od muhadžira zastavu. Radijallahu anhu oba dvojici. Hazreti Zaid bin Hatab je rekao ljudima: o ljudi, budite istrajni i napadnite nevjernike i idite naprijed. I rekao je: tako mi Allaha neću govoriti dok ih Allah ne podari nam da ih pobjedimo ili dok ja kao ne poginem radeći ovo. I onda ću kao predstaviti svoj slučaj pred Allahom. Hazreti Zaid bin Hatab radijallahu anhu je tada postao šehid i u vezi Zaida bin Hataba se kaže da je bio polubrat Omera bin Hataba radijallahu anhu. I on je bio među prvima koji su prihvatili islam i učestvovao je u bitci na Bedru i drugim bitkama. I kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio u Medinu, uspostavio bratstvo između Ma'an bin Adi Ensarije i Hazreti Zaida. I obodvojica su postali šehidi u bitci Jamama, kad je Hazreti Halid bin Velid premio armiju u bitci Jamama. Hazreti Zaida je stavio kao vođu jednog bataljona i također mu je dao da nosi zastavu muhadžira. Hazreti Zaid je išao sa tom zastavom i borio se sve dok nije izgubio svoj život i onda je ta zastava pala na dno, na pod. Onda Salim, oslobođeni rob Ebu Huzeife, je uzeo tu zastavu i u toku te bitke Zaid je ubio Rajal bin Unfua. On je bio vrlo blizak, prijatelj Muselme i također je on bio vrlo hrabar konjanik. Merijem Hanafi je osoba koja je ubio Hazreti Zaida. On je posle postao musliman i jednom kada je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao: ti si ubio mog brata, on je rekao: o emirul mu'minin, vođa vjernika, Allah je dao čast Zaidu preko mojih ruku i Allah nije dozvolio da ja budem osramljen Zaidovim
rukama. Drugim riječima, Hazreti Zaid je postao šehid tad, a da je on tad znači bio ubijen, on bi znači bio gubitnik, a sada ga je Allah uputio u islam. Hazreti Omerov sin Abdullah je također učestvovao u bitci Jamama. Kad se je vratio u Medinu, Hazreti Omer radijallahu anhu mu je rekao, zato što je bio tužan u vezi smrti svog brata, rekao mu je, tvoj amidža Zaid je poginuo, kao zašto si se ti vratio, zašto nisi se sakrio od mene. Kada je Omer radijallahu anhu saznao u vezi smrti svog brata Zaida, rekao je, Zaid me je prestigao u 2 dobra djela. Ovo sam već spominjao, kaže Halifatul Mesih, da je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao, Zaid je prihvatio islam prije mene i postao je šehid prije njega. Kad je Hazreti Halid radijallahu anhu ubio Malika bin Nuveiru, brat od Malika bin Nuveire je kao recitovao neku poeziju. On je volio svog brata mnogo i često bi znači recitovao neku poeziju u vezi svog brata. I kada se sastao sa Hazreti Omerom radijallahu anhu, on je također izrecitovao neke stihove. Hazreti Omer je rekao da ja znam pisati takve stihove i ja bi napisao slično nešto tome kada je moj brat Zaid poginuo. Onda je Mutamin rekao da je moj brat poginuo ili umro na isti način na koji je tvoj brat, drugim riječima da je on postigao stepen šehida. Ja nikada ne bi tugovao za smrću mog brata. Hazreti Omer radijallahu anhu mu je rekao, niko mi nikada nije kao izrazio saučešće na način na koji si ti to učinio, na prelijep način. Hazreti Omer radijallahu anhu je govorio kada bi god blagi vjetar kao puhao, da bi ga jednostavno posjetilo na njegovog brata. U svakom slučaju govorio sam u vezi ove borbe, znači Muselma Kazab je i dalje bio veliki oponent i glavni znači vođa za nevjernike. I kada je znači pregledao situaciju, Hazreti Halid radijallahu anhu je rekao da borba će se završiti kada Muselma bude ubijen. Jer bilo ko da bude ubijen iz Benu Hanifa neće uopšte ostaviti nikakav utisak na njih, to jest te sledbenike od Muselma Kazab. Onda Hazreti Halid radijallahu anhu je krenuo naprijed i zvao ih je na borbu jedan protiv jednog. Muslimani su uzvikivali slogane Ja Muhammeda i koji god došao da znači se bori protiv Hazreti Halida, on ga je ubio. I onda su se muslimani znači hrabro borili. Hazreti Halid je onda pozvao Muselmu da se bori protiv njega i on je prihvatio. I onda je Hazreti Halid ga napao, ali Muselma je pobjegao sa svojim sledbenicima. Onda je Hazreti Halid radijallahu anhu rekao svojim znači prisutnim vojnicima da budu vrlo oprezni i onda su i muslimani napali. Muslimani se znači borili tako istrajno i išli su prema nevjernicima i sve su znači to istrajno radili dok im Allah dželešanu nije podario pobjedu. I tako su nastavili dok ih nisu kao pritjerali do neke bašče. Poglavica Benu Hanifa je rekao svojim narodu dok je bježao, o ljudi, uđite u ovu kao bašću. To je bila kao jedna ogromna bašća. Znači bašća je bila blizu gdje su se oni borili i ona je pripadala Muselme. I ta bašća se zvala Hadikatu Rahman, kao što je Selma bio poznat kao Rahmanu Jamama. Ali poslije je postala Hadikatul Maut zato što su mnogi neprijatelji tu izgubili svoje životine, to jeste bašća smrti. Muselma je također ušao u tu bašću sa svojim sledbenicima. Hazreti Abdurrahman bin Ebu Bekr
je ugledao da mu Hakim, jedan od poglavica iz Benu Hanifa, je držao neki govor i on ga je ubio sa strijelom. I tad su Benu Hanifa znači, zatvorili kapiju te bašče, muslimani su se znači, opkolili je. Muslimani su pokušavali da nađu način da uđu u tu bašču, ali ta bašča je bila skoro kao neka tvrđava i nisu mogli da nađu mjesto gdje mogu da prođu i znači uđu unutar. I onda je Bara bin Malek, koji je bio brat od Enesa bin Malika, koji je prisustvovao s poslanika sallallahu alejhi ve sellem u bitci Uhud i također u bitki kod Rova, i koji je bio vrlo hrabar. I rekao je: o muslimani, postoji jedan način, dignite me i ubacite me u tu bašču i ja ću onda iznutra otvoriti vrata. Kako god muslimani nisu mogli da to urade, da jednom vrlo časnom ashabu da ga bace među hiljadama neprijatelja i nisu mu to dozvolili. Bara bin Malik je insistirao i rekao je: tako mi Allaha, morate me baciti preko da uđem unutar. Na kraju, zato što im nije ostavio nikakav izbor, muslimani su mu pomogli da se popne. Kad se je popeo na zid, vidio je veliki broj neprijatelja i zaustavio se jedan moment i onda je uzvikivao Allahovo ime i počeo se boriti sa neprijateljima i išao prema kapiji. I onda je stigao i otvorio je kapiju. Muslimani su bili spremni i čekali samo da se ta kapija otvori. Čim su se vrata otvorila, ušli su i počeli se boriti protiv neprijatelja. Benu Hanifa oni su pokušali da pobjegnu, ali nisu mogli da pobjegnu iz te bašče. I rezultat je bio da je hiljadama tih ljudi izgubilo život. A prema drugom hadisu prenosi se da nije samo bio Bara bin Malik, da su još nekoliko muslimana otišli s njim i da su tako otvorili kapije. I tako dok se muslimani borili, stigli su do Muselme i on je pokušavao da se spasi, stavio je blizu zida, izgledao je kao kad Kamila poludi. Vaši bin Harb, koji je ubio Hazreti Hamzu radijallahu anhu na Uhudu, prišao je prema Muselme i držao je isto to koplje kojim je ubio Hazreti Hamzu i probao ga je s njim, bacio ga je prema njemu. I onda Abu Dudžana je prišao bliže i udario ga je svojim mačem i tako su ga ubili. Žene iz njihovog plemena su uzviknule da najljepšeg vođu je ubio kao rob sa crne kože. U vezi toga ko je ubio Muselmu, Beledri kaže da ga je ubio Hidaš bin Bešir. Prema drugom hadisu zabilježeno je da je to bio Abdullah bin Zaid iz Hazrač plemena, Ensarija znači. Neki hadis prenose da je to bio Abu Dudžana. Muavija bin Sufjan je rekao da je on ubio Muselmu. Dok prema nekom hadisu stoji da svi oni su imali, znači učestvovali u tome, njegovom ubijanju. Taberi prenosi da je Muselma ubijen od grupe Ensarija i Vašija. Vaši bin Har je spomenuo ubijanje Muselme na sljedeći način. Kaže: kad sam ubio Hazreti Hamzu, kad se ljudi vratili u Meku, ja sam se vratio s njima i boravio sam u Meki. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem osvojio Meku i muslimani se vratili u Meku, ja sam se odselio u Taif. Da su mnogi išli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a Vaši kaže, nekomu je rekao da poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači nikada ne vrati ljude koji dođu kod njega. Kad je otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, čim ga je ugledao, poslanik ga je pitao: jesi li ti Vaši? Vaši kaže: rekao sam da jesam. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: sjedni i reci mi detalje kako si ubio Hamzu. I on kaže: ja sam mu rekao sve detalje. Kad sam završio govor, poslanik sallallahu alejhi ve sellem me upitao: da li je moguće da ti ne dolaziš ispred mene?
Vaši kaže da je otišao. I kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo i Muselma počeo znači da se protivi, kaže rekao sam sam sebi da ću zaista otići prema tom Muselmi i da ću ga ubiti. I da kroz to se mogu očistiti od toga što sam ubio Hazreti Hamzu radijallahu anhu. Vaši kaže krenuo je u tu borbu i sljedeće se desilo. Kaže vidio sam čovjeka koji je stajao uza zid. Bio je kao svjetlije puti i kosa mu je bila raščupana. Bacio sam svoje koplje i pogodio ga u prsa i probao sam ga između plećki. On kaže neko od Ensarija je potičao prema njemu i odrubio mu glavu. Suleiman bin Jasar je čuo od Hazreti Abdullaha bin Omera kad je Muselma znači bio ubijen, neka mlada djevojka je stajala na krovu i rekla je Mirul Mu'minin, to jeste govorila je u vezi Muselme, je ubijen i ubio ga je crni rob. Ovaj hadis se nalazi u Sahih Buhariju. Vaši kaže Allah najbolje zna ko je ubio Muselmu, ja ili ovaj Ensarija, kako god, ako sam ja ga ubio, onda ja sam ubio najboljeg čovjeka poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to jeste govorio je na Hamzu radijallahu anhu, i ubio sam najgoreg čovjeka, to jeste Muselmu. Valiullah Šah Saib piše u vezi ovoga kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Vašiju da ne dolazi, ako je moguće da ne dolazi ispred njega, da transformacija koja se desila u Vašiju pokazuje njegova iskrenost, jer je njegova želja bila da se iskupi za svoju grešku što je ubio Hazreti Hamzu radijallahu anhu. I tako u toj borbi Jamama bio je u stanju da ispuni ovu svoju želju da se otkupi ubivši Muselmu. Šah Saib dalje piše da ove riječi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da li je moguće da ne dolaziš ispred mene, su riječi velikog morala koji je imao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jer je rekao ako je moguće da on ne dolazi ispred njega. Ovo nije rekao na neki strog način. Bilo je više kao znači molba da on ne dolazi ispred njega. Jer je ovo pokazalo koliko je ljubav poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao prema Hamzi radijallahu anhu. Osoba koja samo žudi za osvetom mogao je uraditi tad osvetu, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je oprostio jer njegovo srce jednostavno je prolazilo kroz poteškoće. Uvijek bi se sjetilo kako je Hamza radijallahu anhu izgubio svoj život. Detalji u vezi bitke Jamama su spomenuti na još drugim mjestima i također spominju se znači hrabrost muslimana u toj borbi. Oba dvije armije su znači se borile vrlo hrabro i znači s oba dvije strane su ljudi poginuli. Malik bin Aus je bio prvi musliman koji je poginuo u toj borbi. I također mnogo hafiza je poginulo u toj borbi koji su znali Kur'an znači na pamet. I kad bi se god muslimani malo povlačili, neprijatelji bi napadali da dođu do mjesta Mudža. Salim, oslobođeni rob Ebu Huzeife, on se ukopao u zemlju i držao je zastavu Ensarija. I Sabit je također uradio slično i držali su svoje znači zastave. Salim i Sabit su znači ostali istrajni držeći zastave dok nisu znači izgubili svoje živote i postali šehidi. Ebu Huzeifa glava je znači bila kraj nogu Hazreti Salima. A Salimova glava je također bila kod nogu Ebu Huzeife. Yazid bin Kejs je onda uzeo zastavu od Salima i on je također učestvovao u bitci na Bedru i postao je šehid u ovoj bitki.
Hakam bin Sejd bin As je tad uzeo zastavu i borio se čitav dan sa tom zastavom i onda je i on također postao šehid. Vaši kaže da je bila velika borba i 3 puta su muslimani se morali povlačiti i 4. put su onda najjače, znači i nisu se povlačili, borili su se. On kaže mačevi od muslimana i Benu Hanifa su se čuli kako udaraju jedni u druge i kao iskre su iz njih znači ispadale. Allah je pomogao muslimanima i znači pobjedili su i ubili su Musalmu. Vaši kaže da njegova znači njegov mač je bio do ručke prekriven u krvi. Zetumar kaže da je vidio Amara ben Jasira kako se penje kao na uzbrdicu i govorio je o muslimani, da li vi bježite od dženneta? Ja sam Amar bin Jasir. Dođite prema meni. Prenosioc kaže da je tad Amar bin Jasirovo uho bilo skoro odsječeno, znači držalo se na malom dijelu. Ebu Hajsama Nedžari prenosi, kad su muslimani razbježali u toku bitke Jamama, otišao sam na jednu stranu i vidio sam Ebu Duđana. Simad bin Haša je bilo njegovo pravo ime. Bio je poznat kao Ebu Duđama. On je znači ashab poznati koji je učestvovao s poslanika sallallahu alejhi ve sellem u svim bitkama. I na Uhudu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzeo mač i rekao ko će kao uraditi pravdu ovom maču. Tad je Ebu Duđana rekao ja ću da uradim znači pravdu tom maču. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je dao mač. U drugim hadisma se prenosi da je Ebu Duđana pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako se radi pravda prema maču. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ne ubijaj muslimane s njim i ne bježi s njim od nevjernika. I Ebu Duđana je uvijek stavljao crveni turban oko glave i stajao je u sredini redova. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Allah ne voli kad neko hoda na taj način, ali na ovakvoj znači u ovakvoj situaciji u redu je. On je tada se borio vrlo hrabro i ubio je mnogo nevjernika. I također je tad bio ranjen mnogo puta dok je znači štitio poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako god nije pobjegao iz borbe. U svakom slučaju spominjao sam bitku Jamama, ali ovaj incident koji sam spomenuo ranije se desio u toku života poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A u toku bitke Jamama spominje se da je grupa od Benu Hanifa napala Ebu Duđana. Ebu Duđana se je borio sa svojim mačem, znači s desne, s lijeve strane i onda je udario osobu koja je odmah pala na zemlju. Ništa nije govorio i ta grupa koja je oko njega bila su se razbježali i tad su Benu Hanifa pobjegli u tu bašću i muslimani su znači krenuli za njima i znači nevjernici nisu imali nikakav drugi izlaz nego da se zatvore u tu bašću. I tad je Ebu Duđana pitao kad su se oni zaključali u tu bašću da ga stave na štit i da ga ubace unutar u tu bašću i tako da on može da im otvori vrata te bašće. I to su muslimani uradili i kad je ušao unutar, rekao im je tim nevjernicima bježanje od nas neće vas spasiti. I onda se on borio protiv njih i otvorili su kapije. I kad su muslimani ušli u bašću, on je postao je šehid, ubili su ga. Prema drugom hadisu, Bara bin Malik je bio ubačen u tu bašću i hadis koji je ranije koji sam spomenuo u vezi Bara bin Malik izgleda da je više tačniji. U svakom slučaju ima još detalja u vezi ovog i ako Bog da spomenut ću i u budućnosti. Sada želim da vas zamolim da se molite za Pakistan.
posebno Ahmedi koji žive, muslimani koji žive tu. Znači, situacija u Pakistanu sve više i više je znači gora za narod i u takvim situacijama oni znači inače se okrenu prema Ahmedi muslimanima i mržnja i nepravda još više znači se povećava. Ovi ljudi su vrlo znači zli, nemaju morala, da je Allah dželešanu drži znači odgovornim za svo to zlo njihovo. Molite se za Ahmedi muslimane u Alžiru i oni prolaze kroz poteškoće i Ahmedi muslimane u Afganistanu. Da Allah dželešanu podari svoj blagoslov i zaštitu svima njima. Sada ću da spomenem preminule znači džematlije i klanjat ću im dženazu u odsustvu posle džume. Prva je od cijenjenog Nasim Mahdi Saheb. On je bio misionar u džematu, sin od Ahmed Khan Nasim Saheb. Preminuo je u 69. godini nedavno i nalillahi wa inna ilaihi rađiun. Hvala Allahu, on je bio musi, 2 put se ženio. Njegova prva supruga je preminula, druga supruga znači ostavlja drugu suprugu iza sebe, 2 sina i kćerku od prve supruge i 2 sina i kćerku od druge. 1976. godine završio je rabva džamija Ahmedija. 1983. je poslat u Švedsku kao misionar. Služio je 84. Vakil Tafsir. U decembru 1984. godine boravio je u Londonu i služio je kao privatni sekretar. I 1985. godine je onda poslat u Kanadu. 1985. do 2008. godine služio je kao misionar, poslije kao glavni misionar i emir džamata u Kanadi. Od 2009. do 2016. služio je kao glavni misionar ili glavni za misionare u Americi. Onda se razbolio i onda je opet poslat u Švedsku. Kako god on je rekao da su ga doktori savjetovali da ne može da radi nikakav kao puno posla i tražio je da bude oslobođen od svojih dužnosti i da će se vratiti kada se oporavi. Tada sam mu napisao da prema izvještaju od njegovog doktora i njegovom izvještaju on treba da se pobrine za svoje zdravlje i kada se oporavi da znači opet se vrati svoje dužnosti. Kako god njegovo zdravlje se znači pogoršavalo. Kao što sam spomenuo da je otišao 1985. u Kanadu i 1986. 24 hektara zemlje su kupljena za Beitul Islam džamiju i misionarsku kuću i onda tu se također naselje izgradilo. Mnogi Ahmedi su se tada doselili kad je on bio u Kanadu i on im je pomogao mnogo tad. I mnogi su mu zahvalni za njegovu pomoć. On je također Čendu i financije znači od papirologije znači prebacio da to preko kompjutera se radi. Također 2 džamije su izgrađene u Torontu i Calgaryu i razni centri za namaz su uspostavljeni dok je on bio na službi. Halifatul Mesih kaže, ja mislim da je i Vancouver džamija napravljena u njegovo vrijeme u Kanadi. U svakom slučaju 2 velike ogromne džamije su izgrađene u vremenu dok je on služio tu. 2003. džamija Ahmedija Kanada je otvorena. Također je igrao veliku ulogu da se otvori MTA Sjeverna Amerika. Da Allah dželešanu prihvati sve njegove službe koje je radio. Amtul Nasir Sahiba, njegova supruga, piše 26 godina našeg braka Nasim Sahib je uvijek bio kao vrlo prisutan u smislu sve od svake pomoći joj je bio. Bio je čovjek koji je pružao joj mnogo veliku ljubav, bio je odlučan otac i brat, znači brinuo se za čovječanstvo i bio je poslušni sluga hilafeta. Ima je punu znači
vjeru u Allah dželešanuhu i bio je Allahov sluga. Njegova supruga kaže jednostavno svima je pomagao, sa svima se je sastajao na vrlo lijep način. Nikada nije znači volio da išta čuje negativno u vezi džamata, niti se ko usuđivao da išta govori protiv džamata ispred njega. Znači bio je vrlo gostoprimiv, učio je mnogo salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže kad smo išli na umru, pitala sam ga zašto se je molio. On mi je rekao da je samo učio salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A njegova kćerka Nadija kaže moj otac je bio predan svojim molitvama. Kad sam ga god pitala da se moli za mene, on bi mi također dao savjet da učim mnogo salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad sam ga god znači pitala za bilo kakve molitve ili bilo šta, uvijek bi me savjetovao da učim što više salavata. Pitala sam ga jednom zašto uvijek daje savjete da se uči salavat na poslanika za sve. On mi je rekao da učim salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ako taj salavat bude prihvaćen, onda sve moje dove će biti prihvaćene. Ismet Šerif sahiba kaže Mehdi sahib je bio moj, bili su rodbinski povezani, on je bio vrlo nježna osoba i sa svima bi se znači sastajao sa potpunom ljubavi. Bio je vrlo povezan sa hilafetom. Njegova sestra kaže kad je služio kao misionar u Švedskoj, jedna žena koja je švicarkinja došla je u Rabu na Dželsa Salanu. Ona je primila Ahmedijat, znači dok je on tu bio. I kaže došla je u Rabu u našu kuću i rekla je želim da upoznam majku od Nasim sahib. I rekla je želim da upoznam tu ženu koja je rodila sina koji je bio toliko inteligentan, koji je za kratko vrijeme znači naučio razne jezike, strane jezike i čovjek koji radi mnogo tablika i vrlo znači dobro to radi na bilo kojem tom jeziku. Njegova snaha kaže uvijek nas je znači savjetovao koliko je salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem važan i da ga uvijek koristimo da bi nam Allah odgovorio na naše molitve. On kaže jednom sam stajao na aerodromu i shvatio je da mu je pasoš bio već istekao i on je kaže tad počeo da uči salavat. Osoba koja je znači tu stajala da čekira, da provjerava ove pasoše, nije ni provjerila njegov pasoš. Njegov zet kaže kada sam se oženio, on se tako prelijepo prema meni ponašao. Posle sabaha bi mi pravio čaj, sjedio bi sa mnom i učili bi znači Kur'an ili bi mi nešto iz Kur'ana proučio i onda bi mi objašnjavao komentar tog ajeta. I ovo je bio vrlo jednostavan način na koji bi on nas znači obučavao. Njegova kćerka Naval Mehdi kaže uvijek sam vidjela koliko pažnje prema Kur'anu znači Kur'an posvećuje i da je mnogo volio časni Kur'an i Naba bi govorio da učimo Kur'an i da znači istražujemo značenje časnog Kur'ana i da znači tako na taj način ćemo da shvatimo poruku Kur'ana i uživamo dok ga čitamo. Dalje govori da je redovno klanjao tahadžud i da bi znači dugo to stajao u dovama i onda bi također održavao dars u toku Ramazana i znači pripremao bi ove njegove darsove vrlo intenzivno i mnogi su pisali znači u vezi njegovih darsova i on bi znači objašnjavao tešku terminologiju koja je korišćena u Kur'anu i to bi jednostavno
koristio bi znači jednostavnije riječi koje ljudi mogu da shvate. Lal Han Saheb, emir džemata u Kanadi, piše od 1087. godine ja sam znači dugo vremena s njim radio. Allah mu je dao toliko kvaliteta koje je on koristio da služi džemat. Allah mu je podario da jednostavno uspostavlja ta prijateljstva koja je koristio za korist džemata i službu džematu i kroz mnoge te znači konekcije i veze znači predstavio je učenje džemata raznim ljudima. Mašallah, on je stvarno imao ovaj kvalitet i mnogi su znači saznali od njega za džemat i velike su se znači prijateljstva sklopila u tom periodu. I zbog toga kada je on preminuo, mnogi Ahmedi su poslali znači poruke saučešća. Lal Saheb dalje kaže da kada su ljudi se migrirali iz Pakistana, Allah mu je pomogao jednostavno da ih uputi, da im bude podrška, da im pomogne. Također kaže da 20 godina sam služio ispod njegove uprave, ali jednostavno na način na koji je on sve upravljao, nisam se osjećao da je on sad kao da ja radim ispod njega, u smislu da je on njegov kao upravnik ili nešto, već jednostavno sam osjećao da je on moj prijatelj. Aslam Daud Saheb kaže 2009. je dobio medalju u tom Ontario regionu. To je ta neka medalja koja znači najznačajnija koja bilo koji građanin može dobiti u tom mjestu. I to je znači medalja koja znači za nešto najbolje usluge ili u raznim znači sferama života ili zanimanja, to znači građani mogu dobiti. On je dobio takvu nagradu. Dalje kaže kad je bio premješten u Ameriku, sreli smo se na Jalsa Salani jednom i on mi je tad savjetovao da sada sam ja u toj poziciji gdje trebam da služim što više ljude. I rekao je kad god neko iz džemata dođe kod vas, pomozite im i nemoj nikada znači odbiješ bilo koga i učini kao šta je god u tvojoj moći. I kao nekada ljudi ne razgovaraju s tobom na najbolji način, ali i tada trebaš da im pomogneš. I on kaže, mnogo sam puta ga vidio kako pomaže drugima, ali je to bilo tako na tajan način da se ti ljudi ne osjećaju kao posramljeni. Šekur Said Murabi Sinsola kaže, mnogo mi je savjeta dao, ali jedan koji je znači ostao uvijek uz mene je dok sam bio još na početku džamije. U 3. godini otišao sam u džamiju i bio sam u papučama i on mi je rekao da neko ko je dao život u službi džamata izlazi iz kuće spreman za sve moguće znači nešto što mu se može desiti. I na primjer ako dobiju bilo kakvo naređenje, oni su spremni da idu i da ispune to naređenje. I ne treba da ti moraš reći moram ići prvo kući da se obučem pa ću onda da to uradim. Radije i mentalno i fizički trebaš da budeš spreman. Misionar iz Amerike kaže u toku mog intervjua ili razgovora za džamija Ahmedija, kad sam aplicirao, Mehdi Said me je pitao šta ako budeš poslat u Afriku i budu te znači ti lokalni ljudi kao budu radili opoziciju protiv tebe, koga ćeš da pozoveš prvo? Svoju majku ili Halifatul Mesih? On kaže ja sam malo razmišljao i onda sam rekao Halifatul Mesih. Mehdi Said tad mi je rekao da će on da dobar komentar za mene, da budem primljen u džamiju zbog ovog odgovora. Jer je ovo tačan odgovor. Još jedna osoba piše da je Mehdi Said jednostavno veliki primjer pokazao u poslušnosti hilafetu. Jedan od njegovih znači postignuća je selo mira koje je izgradio ili dok je on bio tad u Kanadi
izgrađeno je. Tada u to vrijeme Dželsa Salana se održavala na tom prostoru koji je bio uz tu džamiju. I neka komšinica tu koja je živjela blizu uvijek svake godine bi se bunila da kao dok se Dželsa održava jednostavno smetao joj je znači miris hrane, a također i program ili buka. A i poslije, znači vlada je dala dozvolu da se tu može raditi izgradnja. Mehdi Saib je bio znači zabrinut ako je jedna znači komšinica se svake godine zbog toga žalila. Kad dođe još više naroda, znači imat će još više problema. I onda on je predložio bio je Bajram da sve te nove kuće koje se budu izgrađivale da ih Ahmedi muslimani kupuju. I alhamdulillah oni su odgovorili na taj njegov poziv i sad je tu to naselje se zove Selo Mira i pretežno su Ahmedi muslimani nastanjeni. Zišan Saib koji je misionar piše mnoga omladina je znači dobila moralni trening od Mehdi Saiba i mnogi od njih su sada misionari koji širom svijeta služe džemat. Zbog njegovog moralnog treninga oni su jednostavno postigli da budu poslušni hilafetu. Slično Asif Khan Saheb koji je sekretar za vanjske afere u Kanadi piše. Kaže, ja sam imao 13 godina kad sam doselio u Kanadu i bilo je samo nekoliko kuća tad i kaže, on se jednostavno prema meni ponašao kao otac, tretirao me kao njegovog sina i podučio me mnogim stvarima. Igrao bi s nama košarku, onda kad sam odrastao on bi mi dao znači kao da kontaktiram razne političare u tom mjestu i do dan danas Asif Khan Saheb znači to i dalje radi. I on kaže ja sam dobio svu svoju znači obuku od njega. Mirza Mahfouz Ahmad Saheb, nacionalni predsjednik Amerike, piše 2016. Nasim Ahmed Saheb je služio kao glavni misionar u Americi i nacionalni predsjednik. On je znači postigao mnogih uspjeha u Americi. Znači mnogi tablik program su se desili i znači veliku službu je održao u Americi. Također kada je došlo naređenje da se uspostavi džemat u Meksiku i uspostavio je misionarsku kuću u Meksiku, Nasim Said Saheb, sekretar za tablik, piše iz Amerike da je on uvijek nastojao da uspostavi veliku vezu ljubavi između sviju i on je bio prvi znači to da radi. Motivisao je mnoge da služe islam. I također kad je došao u Ameriku da služi poslije septembra 11. znači on organizovao bi razne programe da govori u vezi islama. Također Muslim for Life, muslimani za život i poslanik mira, to su bile kao inicijative koje su razni programi ispod toga su organizovani širom Amerike i također 65 univerziteta i fakulteta su posjećeni i održavane su kao predavanja u vezi islama. Također knjiga Život Muhameda sallallahu alejhi ve sellem je bila kao glavni poklon tim koji su bili prisutni na ovim predavanjima. I onda također Muslim for Loyalty kao lojalni muslimani inicijative, razni programi su se pod tim znači desili, razni govori na fakultetima su se održali i također razni sastanci sa lokalnim vladama su održani ispod ovoga i jednostavno svima je bilo predstavljeno učenje islama u vezi lojalnosti zemlje u kojoj živite. U toku dželse Hazreti Halifatul Mesih III je spomenuo napore i trud
Nasim Mehdija Sahib, dok je govorio u vezi džamata u Švedskoj i kako su oni pravili brošure koji govore o islamu. Hazreti Halifatul Mesih III je rekao 3 plemena žive kao u planinskoj regiji i koji tu kao uzgajaju svoje životinje i stada. I sve 3 ova plemena govore različite jezike. Jedno pleme ima 28.000 u svom plemenu, a ova druga 2 imaju manje. I Hazreti Halifatul Mesih kaže da je brošura bila znači isprintana za to pleme koje ima 28.000. I Nasim Mehdi Sahib, da ga Allah nagradi, se me kao razgovarao je sa mnom u vezi ovoga i znači on je podijelio mnoge brošure ovim i jednostavno tada naravno stvar dvoje novine su pisale u vezi ovoga. Halifatul Mesih je rekao da velika dova je prihvaćena jer stotinama hiljada je ovih brošura bilo podijeljeno. Da Allah dželšanhu podari mu njegov oprost i milost i uzdigne njegov status na ahiretu i da Allah mu podari mjesto u džennetu, da bude sa svojim voljenim, da Allah podari sabor njegovoj suprugi i djeci i da Allah im pomogne da rade dobra djela koja je on radio i kao što je on znači proveo svoj život u lojalnosti i da tako njegovo potomstvo živi svoj život u znači lojalnosti. Sljedeći je Muhammed Ahmed Shahram iz Rabve. Ovo dijete je preminulo u 16. godini. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. On je volio mnogo hilafet i bio je predan hilafetu. Uvijek se znači smijao i svi su ga voljeli. Redovno je učestvovao u raznim financijskim žrtvovanjima i redovno je učestvovao u džamatskim funkcijama. On je, hvala Allah, bio također musi i ovako mlad on se znači uključio u vasijet, iza sebe ostavlja roditelje i 2 sestre, da im Allah podari znači sabur. A treću spomenut ću Selima Kamer Sahiba, ona je bila supruga od Rashid Ahmed Sahib rahmetli. Preminula je 16. maja, inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Ona je bila musija, hvala Allahu. Ahmedijajet je došao kroz Hazret Molvi Sahib radijallahu anhu, koji je bio ashab obećanog Mesija alejhi selama i bio njen djed po majci. U stvari bio je djed njenog oca, znači njen pradjed i također bio je znači ashab obećanog Mesija alejhi selama. Čudri Muhammed Sadiq Sahib je bio njen otac. Molvi Fazl, znači on je bio istaknuti stariji u džamatu. Dugo vremena je njen otac služio kao glavni za biblioteku u džamatu. Također njen otac je dobio uputu od Halifatul Mesih II da stavi šator u Rabvu i da tu znači među prvima je znači ljudima koji su živjeli u Rabvi. Ona je završila svoju znači školu u Rabvi i magistrirala je na arapskom u Talimul Islam koledžu. Dugo je znači služila u raznim odborima u džamatu. 72. do 82. godine kao generalna sekretarica u džamatu Ležna Majla. Onda je također služila u biblioteci i bila je glavna urednica za magazin Mispa. Oko 31 godinu je služila tu i to je radila na odličan način, iako su vrlo teške situacije u Pakistanu. Bila je vrlo pobožna, jednostavna žena, redovna da klanja tahadžud i druge nafile namaze. Bila je vrlo predana hilafetu i sve znači u svom životu je kroz molitve prošla. Prema svima se ponašala vrlo ljubazno, da Allah dželešanuhu
joj podari oprost i milost i uzdigne njen znači status i da njeno potomstvo nastavi da radi njena dobra djela. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر